Bacite mreže svoje za lov. I odgovarajući reče mu Simon, učitelju, svu noć smo se trudili i ništa ne uhvati smo, ali na tvoju reč bacit ću mrežu. I učinivši to, uloviše veliko mnoštvo riba, te im se mreža poče cepati. I dadoše znak društvu koje beše na drugoj lađi, da dođu da im pomognu. I dođoše i napuniše obe lađe, tako da se one potapaku. A kad vide Simon Petar, pripade kolenima Isusovim govoreći, iziđi od mene, Gospode, jer sam grešan čovek, jer za prepašćenje obuze njega i sve koji bejaku s njim, zbog lova ribe što uhvatiše, a tako isto i Jakova i Jovana, sinove Zevedejeve, koji bejaku drugovi Simonovi. I reče Isus Simonu, ne boj se, od sada ćeš ljude loviti. Izvukavši obe lađe na zemlju, ostaviše sve i otidoše za njim. U vreme ono stade Isus na mestu ravnom i mnogo učenika njegovih i mnoštvo naroda i sve Judeje i Jerusalima, iz primorja Tirskog i Sidonskog koji dođuše da ga slušaju i da se isceljuju od svojih bolesti i koje su mučili nečisti duhovi, isceljivahu se. I sav narod tražaše da ga se dotakne, jer iz njega izlažaše sila i isceljivaše ih sve. I on, podignuši oči svoje na učenike svoje, govoraše, blaženi siromašni, jer je vaše carstvo Božije. Blaženi koji ste gladni sada, jer ćete se nasititi. Blaženi koji plačete sada, jer ćete se nasmejati. Blaženi ste kad vas ljudi omrznu i kad vas odbace i osramote i razglase ime vaše kao zlo zbog Sina čovečjega. Radujte se u onaj dan i igrajte, jer gle, velika je plata vaša na nebu. Braćo i sestre,
svakoga od nas kroz ovaj život muče mnogobrojna pitanja, mnogobrojne sumnje i nedumice koje se javljaju našoj duši, a koje život pred nas stavlja. Jer zaista čovjek je biće koje u biti svojoj traga za istinom. Osim ako laž toliko nije obmanula dušu njegovu, da sve ono, sve one obmane, sve one gadosti i lažne radosti koje mu se nude pod vidom istine, prihvata za istinu bez ispitivanja i istraživanja. Što nažalost jeste slučaj sa većim delom zapadne civilizacije i zapadne kulture, sa modernim čovekom potrošačkog društva, koji je svaku potrebu za istinom izgubio i koji živi iz dana u dan udovoljavajući tim malim i prolaznim radostima, malim prolaznim radostima iza kojih se kriju velike laži, udovoljavajući im, ne ispitujući od koga dolaze i kome ga one zapravo vode. Ali u biti čovekovo je da traga za istinu. I svakom od nas na putu ka Gospodu sprečuju se brojne nedoumice, brojna pitanja koja stoje kao neki zidovi koje moramo zaobići ili preskočiti da bi nastavili ići putem kojim smo krenuli. Adam u raju nije imao potrebe da traga za istinom. On je imao Boga ispred sebe, imao odnos sa njim kao dete, sa ocem, naslađivao se istinom, radovao se istini. Ali nakon pada, nakon prestupa Adamovog u raju, izgnanja iz raja, čovekova priroda se razvratila, sile duše su se razjedinile i kao da se duša raspala paramparčad i od te Adamove razjedinjene duše naslednici, potomci, civilizacije su uzimale deliće istine i utkivale ih u svoje legende i mitove, da kako natapajući umovenjima pale prirode, palog čoveka, mešajući ih obilno sa lažju. A nakon dolaska Hrista, nama je istina potpuno otkrivena i sva pitanja su rešena, svi odgovori pronađeni. I zato za nas nije ključno pitanje postoji li Bog, da li je On pravedan, da li je On stvorio svet, već je za nas ključno pitanje koje svako od nas koji je krenuo putem Hristovim mora da reši, mora da ima jasan odgovor na njega, jeste ko je Hristos? Da li je On zaista Mesija,
koga proroci najavljivahu, koga i sveti Jovan Krstitelj pokazivaše, da li je on zaista onaj koji će doći, koga su iščekivali svi narodi od Adama do Avrama i od Avrama pa sve do njegovog dolaska na zemlju. Najviše rod, izabrani rod jevrejski koji ga i ne pozna, koji ga odbaci i ne da odbaci njega, već samoga sebe odbaci od istine Hristove, od spasenja. A upravo u današnjem evanđelju vidimo sav taj put duše čovekove kroz dušu Petrovu, put od učitelja Isusa do Gospoda Hrista. Ova priča, dakle, gde je Simon, tada još Simon, docnije apostol Petar, onome kome Gospod obeća ključeve od raja, susrete se sa Gospodom, ali tu na obali plitkoj vodi. I Gospod je poučavao, njegova reč beše silna, ali suština tog učenja ne prodiraše do duše Simonove. No, kada je završio poučavanje naroda, Gospod se obrati Simonu, jer je lov prošle noći bio jako loš, zapravo ništa ne uloviše, kako i sam Simon reče učitelju. Dakle, pozva ga Gospod na dubinu da baci mreže svoje za lov. Pozva ga na dubinu. Dakle, Simon, mada beše umoran od celonoćnog lova, ipak, jako i ne smatraše Isusa za Gospoda, već go oslovljavaše za učiteljem, dakle, samo jednog od učitelja, ipak imađaše poslušanje prema njemu i iz poslušanja, kako reče, na tvoju reč bacit ću mrežu. I siđe Petar u dubinu na pučinu morsku i tamo na dubini dogodi se upravo čudo. Čudo koje ovde naznačuju kao obilan lov, zapravo čudo susreta sa Gospodom. Jer susret sa Gospodom ne dešava se u plićaku naših zemaljskih strasti, zemaljskih briga, već na dubini, kada ponremo u dubinu svoga srca i tamo, samom njegovom središtu, susretnemo se sa blagodaću Božjom. A za to poniranje Gospod nam je, evo i najpre, preporučio poslušanje. Dakle, iz poslušanja Simon siđe u dubinu. A u dubinu, silaženje u dubinu, dešava se upravo molitvom. I Gospod nam je preporučio molitvu kao razgovor sa njim i kao poniranje u dubinu sebe. A od svih molitava najpre Isusovu molitvu, kojim rečima, kojim imenom Gospoda našeg posvećujemo um i pokajničkim osećanjima omekšavamo srce, te postajemo sposobni za susret sa Gospodom. I onda, osvetljeni blagodaću njegovom,
poput Petra, i mi možemo da zavapimo: iziđi od mene, Gospode, jer sam grešan čovek. Jer upravo i prvo dejstvo blagodati jeste viđenje svoje grešnosti. Tako je i Petar, videvši to čudo, zapravo susrevši se sa Gospodom kao Bogom, ne više samo kao učiteljem, kao čudotvorcem i više od toga kao spasiteljem, osvetljen svetlošću Hristovom, on uvide svoju grešnost i zavapi: iziđi od mene, Gospode. Ne kao što su gadarinci vapili: iziđi od nas, vapili radi prolaznog dobitka, već Petar vapi u pokajanju duše, ispunjen blagodaću, svestan svoje nemoći. A Gospod, ozarivši ga već blagodaću i pripremivši ga za susret, jer Petar već beše dobio sve što je bilo potrebno, reče mu: ne boj se, ne boj se, jesi grešan, to stoji, ali ja sam s tobom, a kad sam ja s tobom, jači si svega sveta. Ne boj se, ne boj se dubine, nemoj se vraćati u plićak ljudskih misli, ljudskih briga, ljudskih shvatanja. Nemoj se vraćati u plićak gde je laž smešana sa istinom, već budi tu na dubini i ne boj se, od sada ćeš ljude loviti. Dakle, kroz Petra on svima nama kaže, svima nama koji smo najpre kroz poslušanje sišli molitvom u dubinu srca i uvideli, pošto je ono sada osvetljeno blagodaću Hristovom, uvideli sav smrad, sav lom koji se u njemu krije, sve te grehove, sve te strasti, sve te laži, sve te obmane kojima smo do tada služili neosvećeni Hristovom blagodaću, zaista uplašeni i mi možemo zavapiti: iziđi od nas, Gospode, jer smo ljudi grešni. Ali ukoliko zaista tako zavapijemo u dubini srca, zaista ćemo čuti istu reč: ne boj se, ne boj se, ja sam s tobom, ja sam vlastan da očistim tvoje srce, ja sam vlastan da iscelim sve rane koje su na njemu. Ne boj se, sada ćeš ljude loviti. Da kako ne kao apostoli, jer nije svakome data punoća darova kao apostolima, ali samim tim smirenjem i samim shvatanjem svoje nedostojnosti i grešnosti već mi sami postajemo apostoli. Jer kako je i sveti Serafim Sarovski rekao: smiri se i hiljade oko tebe će se spasti. I zaista to jeste jedini put, to jeste jedini način. Jer vide smo apostoli svu noć loviše, ali nemajući blagoslov od Gospoda, niti mu to tražeći, oni ništa ne uloviše. Pa i mi puno puta započinjemo poslove ne tražeći blagoslov od Boga, ne tražeći blagoslov od crkve, i onda nijedno dobro delo ne može da se ostvari. A kad zatražimo blagoslov, kad se pomolimo Bogu, onda svako dobro delo krene samo od sebe i ispuni se. I mi, videći to čudo, radujemo se u duši i naša vera sve više se ukrepljuje. A vidimo da i svo čovečanstvo
gradi svoj život bez blagoslova, svu noć loveći, jer zaista ovaj život jeste jedna noć u kojoj se sve temelji na odricanju Hrista, na zasnivanju i građenju kule vavilonske. I zaista vidimo da mnogi traže istinu, ali je traže kroz razne misticizme, kroz razne tamne i šuplje odaje i pećine, ne bivši osvećeni blagodaću Hristovom, oni lutaju i ugrađuju sebe u to isto zdanje kule vavilonske, koja će se pre ili kasnije strašno urušiti i pogibija će biti strašna i neminovna. A mi, da se pazimo toga, da se pazimo tog lova u tami od blagoslova, jer sa blagoslovom uvek ćemo biti osvetljeni svetlošću Hristovom i vidjet ćemo bolje istinu i moći ćemo da je sledimo. I sledeći ovaj put apostola do kraja, videći svoju grešnost i čuvši reči ne boj se, na kraju vidimo da se i ostali apostoli udiviše tome i kaže se, izvukavši lađe na zemlju, ostaviše sve i otidoše za njim. Zaista oni koji i nisu videli tolika čuda, nisu bili još uvek svedoci vaskrsenja, ali srevši se s njim na dubini, zaista ga prepoznaše i zaista se njihovo srce zapali ljubavlju i ostaviše sve i otidoše za njim. A mi, koji imamo tolika svedočanstva, koji imamo evanđelje, koji imamo i dela svetih otaca i živote mnogih svetitelja i starih, a i ovih koji živeše u naše vreme, evo i danas svetog Kirijaka otčelnika, koji zaista ostavi sve i pođe za Hristom. Jesmo li mi u stanju da ostavimo sve svoje grehovne navike, sve svoje strasti, sve svoje želje, svu mržnju, sva ogovaranja, ili nam je to teško? Ako vidimo da nam je teško, zaista znajmo da se još uvek nismo sreli sa Hristom, da još uvek nismo zaplovili na dubinu, da još uvek u našem srcu vlada tama. A većina nas jeste takva. Ali eto, Gospod nas poziva, pa zaplovimo kroz poslušanje, onda će se dati i molitva. I desit će se pre ili kasnije, makar i preko mnogo stradanja, kroz mnogo odricanja, desit će se taj susret sa Gospodom i onda zaista poznavši istinu kakvi smo i gde nam valja ići, zaista ćemo zavapiti Gospodu i čuti te reči, ne boj se. I onda ćemo zaista ostaviti sve to i poći za njim u prostoti i pravdi, služeći mu sve dane života svoga. A kada nas pozove zadnjeg dana našeg života, koji će neminovno doći, ali mi, koliko blagodat u srcu imamo, znaćemo da je i sama smrt pobeđena i da je ona osvetljena vaskrsenjem Hristovim, i tako da ćemo iz smrti preći u jednu bolju stvarnost, u jednu bolju večnost, ostavivši ovde na zemlji svu tu kulu vavilonsku i svu tu tamu,
i preseliti se dakle da zajedno sa svima svetima u svu večnost slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, Trojicu jednodušnu i nerazdeljivu. Amin. Hristos vaskrse. Amin.